Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3 u 18:45. Vijesti dana. Vodostaj i rijeka se smiruju, ukinute vanredne situacije, posljedice poplava najteže u Novom Gradu. Milovanović tvrdi, u rekonstrukciju vodoprivrednih objekata uloženo 250 miliona maraka. Dodik poručio, bojkotovat ćemo projekte ako se nastavi sa blokadama. Stevandić traži povećanje praga za osnovicu za PDV sistem. Prnjavor u prvo mjesto i grant od oko 240.000 maraka iz MEG projekta. Počinju proslave matura, policija u Doboju apeluje na djecu da se ponašaju odgovorno. Prijem za tekvondoiste Rudara kod načelnika stanara. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno i toplo, temperatura do 26 stepeni. Opasnost od poplava prema poslednjim mjerenjima je za sad prošla. Vodostaji Sane i Une na sjeverozapadu Republike Srpske su u opadanju. Međutim, posljedice su i dalje najteže u Novom Gradu jer je poplavljeno više od 40 stambenih objekata i evakuisano 46 osoba. Institucije najavljuju pomoć pogođenim opštinama. Dok se situacija na području Srpske stabilizuje, Unsko-Sanski kanton još uvijek je pod vodom. Situacija sa poplavama u Republici Srpskoj polako se stabilizuje, a vodostaj i rijeka su u opadanju. Teška situacija je još uvijek u Novom Gradu gdje ima zaplavljenih objekata, iako su vodostaji Sane i Une opali za više od pola metra u odnosu na prethodni dan. Ipak, vanredna situacija ukinuta je i u Kostajnici i u Novom Gradu. U zadnja 24 sata i Sana i Una vidno opadaju i pratimo taj trend opadanja, kažem, u zadnjih 24 sata od 40 do 60 cm je opao vodostaj, tako Sane, tako i Une. Prijedor, Kostajnica, Dubica, konstantan je pad vodostaja i trend se takav i nastavlja, nema novih padavina. Pratimo dotoke, odnosno prilive, ta nam uzvodno dolazi, ali i to je sve u padu. Stabilno stanje i u Semberiji. Vodostaj Save u blagom je porastu dok Drina opada. Bez obzira na to, zbog negativnog iskustva iz 2010. i 2014. godine, građani ipak strahuju. Na osnovu 2014. postoji strah normalno u domaćim istima. Pa ne bi trebalo po ovoj situaciji kakva je sad vodostaj Drine, ne bi trebalo da bude što tiče ovdje nas. Sad sve zavisi od vremena. Ako se nastaje ovakve kiše, naravno strepimo. Ona kobna godina gdje su bile, bilo je ovdje došlo do ove crkve. Narod je pod strahom velikim i dalje. Prema tome, svako živo biće očekuje tu poplavu sa strahom velikim. Blizu je, Drina je kod nas, 3 kilometra od nas. I svakako da ima strah. Iako nije bilo većih problema kao prije 9 godina, obilne padavine i poplave materijalnu štetu pričinile su i u Prnjavoru. Iz gradske uprave kažu šteta će biti sanirana uz pomoć vlade Republike Srpske. Gradske komisije su već na terenu procenjuju kolike su štete i ono što ćemo uraditi jeste kad elaborat bude konačan poslat ga vladi Republike Srpske da zajedno sa drugim lokalnim zajednicama razmotri mogućnost pomoći ovim ljudima. A što se tiče lokalne infrastrukture, mi smo već pristupili sanaciji onog gdje je bilo urgentno i svojih sredstava rješavat ćemo i one druge prioritete. Da pomoć stiže stanovništvu ugroženom u poplavama potvrdio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Kao što znate, vlada Republike Srpske već je odobrila određena sredstva. Za Republiku Srpsku savjet ministara je odobrio 500.000, a mi ćemo i danas saglasiti se zatim da gospođa Željka Cvijanović pokrene inicijativu da i predsjedništvo odobri određena sredstva u nivou koji oni imaju. Naravno da imamo potrebe da reagujemo vezano za ukupna kretanja na nivou tržišta. Mi podržavamo vladu Republike Srpske u tom pogledu i nastavit ćemo to da radimo. Dok se situacija na području Republike Srpske stabilizuje, Unsko-Sanski kanton još uvijek je pod vodom. Iako se danas s prestankom padavina bilježi blagi pad vodostaja rijeka, situacija je i dalje veoma teška u Bihaću i Sanskom mostu, gdje su mnoga domaćinstva poplavljena. Na sreću stradalih nije bilo. Vanredna situacija zbog porasta kupe proglašena je u Petrinji i Sisku u Hrvatskoj, a očekuje se vodostaj i do 10 metara. Iduća 24 časa smatraju se kritičnim za ovo područje. Vlada Republike Srpske uputiće sutra pakete pomoći stanovništvu Unsko-Sanskog kantona koje je prethodnih dana pogođeno poplavama. To je saopšteno iz Ministarstva trgovine i turizma Republike Srpske, odakle dodaju da paketi pomoći sadrže osnovne životne namirnice. Te namirnice nabavljene su kroz postupke interventnih nabavki Vlade Republike Srpske realizovane u prethodnom periodu. Miroslav Milovanović, direktor javne ustanove Vode Srpske, tvrdi da su od katastrofalnih poplava 2014. godine do sad Vode Srpske uložile milione u obnovu vodoprivrednih objekata i projekte zaštite od poplava. Međutim, ne objašnjava zašto se u tim milionima nije našao poneki za Novi Grad, Kostajnicu, Prijedor, mjesta gdje su se samo prije 2 dana izlile rijeke i napravile štetu. Razorne poplave pogodile su Republiku Srpsku 2010. i 2014. godine, a od tada pa do danas u obnovu vodoprivrednih objekata i projekte zaštite od poplava Vode Srpske uložile su više od 250 miliona maraka. Iz ove ustanove, kažu, radilo se u 43 lokalne zajednice, odnosno na 322 lokacije. Danas, nakon 9 godina, sjeverozapadne dijelove Srpske ponovo su zahvatile poplave. Građani i nakon više od 200 miliona maraka uloženih u odbranu od poplava i danas strahuju. U Bijeljinu je uloženo oko 57 miliona konvertibilnih maraka, u Kozarsku Dubicu oko 20 miliona, u Gradišku oko 19, Bratunac 13,5, Trebinje oko 11 miliona, Zvornik 9, Šejkovići 7 miliona, Šamac oko 5 miliona, Banja Luka oko 6 miliona, Prijedor 4,5 miliona, Doboj nešto preko 2 miliona. I kada poredimo današnje stanje i stanje 2014. godine, mi sa sigurnošću i odgovorno tvrdimo da je danas stanje sigurnosti i kvaliteta svih hidrotečkih objekata koji su u funkciji odobrane poplava su danas na neuporedivo višem nivou. Milovanović kaže u ovoj godini biće uloženo još 50 miliona maraka, a sve sa ciljem zaštite od poplava. Pojedini ugovori su, napominje, već potpisani, uključujući rehabilitaciju korita rijeke Vrbas u urbanom dijelu Banja Luke u vrijednosti od 5,6 miliona maraka. Zatim je potpisan ugovor za radove u opštini Modriča za rehabilitaciju rijeke Bosne i zaštitu naselja Dobor od visokih voda, ukupna vrijednost ugovora 5 miliona i 300.000 konvertibilnih maraka, nešto više. Zatim u Doboju rehabilitacija rijeke Liješanj i Grab, ukupna vrijednost ugovora 2 miliona i 400.000 konvertibilnih maraka. Zatim u Zvorniku regulacija rijeke Hoče u Karakaju, tačnije nešto preko 2 miliona i 300 konvertibilnih maraka. Iz rukovodstva ustanove, kažu, planuje čišćenje i regulacija rijeke Sane i Gomjenice na području grada Prijedora, a upravo izlivanje ovih rijeka proteklih dana bio je najveći problem Prijedorčanima. Na području opštine Šamac je dan žalosti zbog smrti 3 žene sa tog područja koje su poginule u teškoj saobraćajnoj nesreći, to je saopšteno iz opštinske uprave. Podsjećamo, 3 žene sa šamačkog područja poginule su u srijedu 17. maja u sudaru sa teretnim vozilom na magistralnom putu Šamac-Brčko u mjestu Donja Slatina. Muška osoba smrtno je stradala jutros u tuzlanskom naselju Moluhe, javili su mediji u Federaciji. Avaz saznaje da se muškarac raznio bombom, a da je teško povrijedio suprugu koja nije životno ugrožena. U kući je navodno bila i kćerka, ali ona srećom nije zadobila povrede. Dalibor Mandić, koji je optužen za ubistvo Arjele Bogdanovića u Banja Luci, dobio je novog advokata, zbog čega mu je danas odgođeno suđenje. Njemu je poslije hapšenja po službenoj dužnosti dodijeljen advokat Vanja Lakić, ali se on više puta žalio da nije zadovoljan kako ga ona zastupa. Zbog toga je dobio novog advokata po službenoj dužnosti Zorana Bubića, koji je jutros na ročištu objasnio da je prije par dana dobio slučaj, da je predmet vrlo opširan i da se nije mogao pripremiti za današnje ročište, pa je ono odgođeno. Podsjećamo, Mandić je optužen da je 2. decembra 2022. godine ubio Arjela Bogdanovića. A u Srbiji protesti i mitinzi. Ispred zgrade Narodne skupštine u Beogradu održava se 3. protest na koji je pozvalo nekoliko opozicionih stranaka poslije 2 masovne pucnjave koje su se dogodile u Srbiji. Poslanici Skupštine Srbije inače već 2 dana raspravljaju o bezbjednosnoj situaciji, a sjednicu je obilježila burna polemika predstavnika vlasti i opozicije. Prethodna 2 protesta održana su prošlog petka i prošlog ponedjeljka. Istovremeno i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustuje velikom narodnom mitingu u Pančevu, sa koga je poručio: "Ne dam da Kosovo bude nezavisno." Ranije danas održan je i protest poljoprivrednika, jer, kažu, nisu ispunjeni njihovi zahtjevi: subvencije po hektaru od 300 evra, dizel bez akciza za poljoprivrednike, ukidanje obaveze za odvodnjavanje i izjednačavanje cijena poljoprivrednih proizvoda na evropskim i domaćim berzama. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je danas u Banja Luci da će predstavnici njegove stranke na nivou BiH biti onemogućeni da glasaju za bilo kakav projekat ukoliko bude nastavljena blokada razvojnih projekata. Nakon sjednice izvršnog komiteta SNSD-a Dodik je rekao da su zadovoljni činjenicom da je deblokiran projekat Istočne gasne konekcije, ali smatraju da će doći do blokade u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Možemo biti zadovoljni ostvarivanjem dogovora sa partnerima na nivou BiH u vezi kadrova i politike, rekao je Milorad Dodik koji kaže da je dobro što je došlo do deblokade istočne gasne interkonekcije. Međutim, izražava zabrinutost najavljenom blokadom na nivou predsjedništva BiH. Za nas je neprihvatljivo da dođe do blokade projekata na bilo kom nivou i ono što nas dovodi u poziciju koliko dođe do blokade tih projekata, predstavnici SNSD-a neće biti mogućnosti da glasaju za bilo koje druge projekte na nivou Bosne i Hercegovine i mislim da je to fair odnos. On je uzročno posljedičan, odnosno on je reakcija na akciju koja se poduzima u pogledu blokade projekata. Za sve u Bosni bi bilo bolje da dođe do potpune deblokade i potpuno jedne širine u pogledu projekata i da nivo BiH ostane nivo koji je propulzivan potpuno automatski prilikom pojave bilo kakvog zahtjeva za projekte, a ne da bude mjesto koje će kočiti tako nešto. Dodik je naveo da je SNSD ocijenio da se politika u predsjedništvu BiH odvija na isti način kao i ranije, odnosno da su vidljivi pojedinačni nastupi članova predsjedništva. Stav stranke jeste i da se do sporazuma BiH sa islamskom zajednicom dođe što prije, ali bez povlaštenih prava. Razgovarano je i o berlinskom procesu i 4 zahtjeva za BiH, a problematičnim je izdvojen zahtjev za sertifikovanje i prihvatanje iskaznica privremenih organa Prištine, to jest samoproglašeno Kosova. Po pitanju imovine Dodik jasan da je to riješena stvar. SNSD ostaje pri svom stavu da je imovina pitanje koje je riješeno, da tu nema nikakvih otvorenih pitanja. Što se nas tiče, da su pitanja otvaraju i zatvaraju, kao što vidite inkognito, u tajnost, strogoj tajnosti, pokušavajući da veoma jedan javni posao urađen putem budžeta, odnosno putem Ustava Bosne i Hercegovine, sada ponovo aktiviraju u nastojanju da nanesu prije svega štetu Republike Srpskoj i ovo je štetočinski posao koji oni rade, usmjeren na devastaciju i devalviranje čitave Republike Srpske. Republika Srpska je dala svoj odgovor kroz stavove i zaključke Narodne skupštine povodom imovine, gdje smo jasno tamo rekli i mi ostajemo pri tim stavovima i oni se neće mijenjati. SNSD ima više kandidata koji bi u ovom trenutku mogli da obavljaju funkciju ministra financija i trezora u Savjetu ministara, a nakon što je dosadašnji ministar Zoran Tegeltija imenovan za direktora Uprave za indirektno oporezivanje BiH. I mi imamo, ja moram da kažem, najmanje između 3 i 5 ljudi koji bi u ovom trenutku mogli da obavljaju tu dužnost bez ikakvih oklijevanja i mi ćemo obaviti našu unutrašnju raspravu u okviru onoga što je potrebno u okviru naših statuta i doći do određenog imena koji ćemo predložiti naravno. Mislim da nema nikakve hiće u tom pogledu, tek smo počeli da pričamo. Zašto? Moramo da razgovaramo na najvišem nivou SNSD-a, ali ćemo obaviti razgovore sa našim gradskim organizacijama, odakle dolaze kandidati, obaviti razgovore sa njima samima i onda se vratiti i donijeti to. Predsjednik SNSD-a rekao i da podržava miting koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio za 26. maj u Beogradu te pozvao građane Srpske koji su u mogućnosti da prisustvuju ovom skupu. Dodik je naglasio i da će skratiti planiranu posjetu nekim zemljama te će doći na najavljeni skup u Beograd i podržati Vučića i rukovodstvo Srbije. A upravo taj najavljeni miting u Srbiji koji je zakazan za 26. maj ponovo je uzburkao i vlast i opoziciju u Srpskoj koji se naprosto utrkuju u davanju podrške predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik još ranije je podržao taj skup u Beogradu. Juče je to uradila i lider novoformiranog Narodnog fronta Jelena Trivić. Upitan da prokomentariše njenu podršku Vučiću, Dodik joj je zahvalio što je, kako kaže, razbila opoziciju u Srpskoj. Sve što ona radi, ja bi njoj trebao da budem zahvalan. Znate, razbija i opoziciju. Interesantno će biti kako će on zajedno nastupati kao opozicija. Ta Trivićka koja se formira partiju PDP koju je ona napustila, razvalila. SDS koji je shvatio da je PDP razvaljivo i svo ovo vrijeme. I tako dalje. Želim da kažem da svi opet imaju pravo da se bave politikom kako misle da trebaju. Ali evo, da možda treba konačno da progovorim da se zahvaljujem Jeleni Trivić što je razbila opozicioni blok i što je razbila PDP dovoljno da ne budu ono što jesu. To će neminovno dovesti do njihovih unutrašnjih tenzija. Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, uputio je pismo predstavnicima institucija Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u kojem traži hitno donošenje odluke o povećanju praga za osnovicu ulaska u PDV sistem, koja trenutno iznosi 50.000 maraka na iznos koji bi bio ekvivalentan okruženju, navodeći kao primjer Srbiju, gdje je ta osnovica 75.000 evra. Ovakva odluka bi, prema njegovim riječima, doprinijela boljem ekonomskom ambijentu i zapošljavanju. Stevandić podsjeća da je granica za ulazak u PDV sistem odavno prevaziđena, ali kako je zakonski ostala na tom nivou, postala je smetnja pokretanju takozvanih malih poslova start-upova, a također je postala i uzrok gašenja brojnih malih radnji i prelaska u sivu zonu poslovanja, navodi se u pismu koje je Stevandić poslao svim institucijama Republike Srpske Federacije i na nivou BiH. Grad Prnjavor je u okviru druge faze MEG projekta ostvario najveći napredak u oblasti uprave i sistema upravljanja, te na osnovu postignutih rezultata dobio 240.000 maraka grant sredstava za realizaciju prioritetnog infrastrukturnog projekta izgradnje vodosnabdjevanja, kanalizacije i poboljšanja vodnih usluga. Gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš na konferenciji za novinare precizirao je da će dobijena sredstva biti usmjerena za rješavanje vodosnabdjevanja dijela mjesne zajednice Maćino Brdo i mjesne zajednice Babanovci, pri čemu će grad Prnjavor učestvovati u sufinansiranju projekta sa 60% sredstava. Tomaš je podsjetio da Prnjavor u ovom projektu učestvuje od 2016. godine, u čijoj je prvoj fazi zauzeo 4. mjesto i dobio 483.000 maraka grant sredstava. Iz tih sredstava riješeno je pitanje kanalizacione mreže u ulici Vida Nježa i riješen je potisni, odnosno cjevovod za poslovnu zonu Vijaka. Ono što treba još napomenuti jeste da je ukupna vrijednost tih investicija negdje preko 1.600.000 konvertibilnih maraka. Tomaš je zahvalio svim saradnicima koji su bili angažovani u realizaciji projekta, naročito Zorici Suvajac, koordinatoru projekta ispred grada Prnjavora, koja je zahvaljujući postignutim rezultatima stekla i status konsultanta za opštine Srbac i Šamac. Ono što je značajno napomenuti da smo postigli najviše rezultate u oblasti transparentnosti, unapređenja učešća građana u radu lokalne uprave, pružanju vodnih komunalnih usluga. Suvajac je posebno zahvalila preduzeću Vodovod Prnjavor na visokoj operativnoj efikasnosti, kao i gradskoj skupštini i odbornicima koji podržavaju projekat usvajanjem novih procedura, odluka i pravilnika. Veliki uspjeh ogleda se u tome što smo u ovom projektu učestvovali sa najrazvijenijim i najuspješnijim opštinama u Bosni i Hercegovini i dokazali da smo na istom nivou dobrog lokalnog upravljanja. Prostor za unapređenje i dalje postoji, a cilj nam je da do marta 2024. ostvarimo maksimalan učinak, što će nam omogućiti pristup drugim projektima i novim grant sredstvima, rekla je Suvajac. Ona naglašava da su dobri rezultati postignuti i kod mentorstva opštinama Srbac i Šamac. I tu smo postigli isto zavidne rezultate, jer su se obe opštine koje smo mi mentorisali kvalifikovale u prvih 5 opština i koje su također dobile pravo na pravo pristupa na grant sredstva. Na prijedlog Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske, Prnjavor se sa Prijedorom kandidovao i za pilot projekat implementacije zajedničkog okvira za KAF standard upravljanja kvalitetom u lokalnoj upravi. Radi se o evropskom standardu kvaliteta, to je znači nešto što su usvojili viši nivoi vlasti. Faza 2 MEG projekta, u koju su uključeni 31 opština i grad u Bosni i Hercegovini, trajaće do 2025. godine. Projekat finansiraju vlade Švajcarske, Švedske i Češke, delegacija Evropske unije u BiH i IPA fond, a realizuje UNDP Bosne i Hercegovine. U prošlom mjesecu evidentirano je 70 krivičnih dijela na području Prijedora. Od toga po nepoznatom izvršiocu ih je 21, a ukupna rasvjetljenost je 90%. Tu su poručili u policijskoj upravi Prijedor na redovnoj mjesečnoj preskonferenciji. Po riječima načelnika policijske uprave Prijedor Dragana Milojice, rasvjetljenost krivičnih dijela po nepoznatom počiniocu iznosi 68%. Milojica je naveo da je na području policijske uprave Prijedor održano povoljno stanje bezbjednosti. U izvještajnom periodu nije bilo narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti drugih incidenata kojim bi se narušilo stanje javnog reda i mira ili izazvala posebna uznemirenost građana. Svi javni skupovi održani na području policijske uprave uspješno su obezbijeđeni i protekli bez bezbjednosnih incidenata. Od značajnijih aktivnosti u ovom periodu mogu navesti jednu operativnu akciju kodnog naziva Bambi, koja je rezultirala lišenjem slobode 3 lica i pronalaskom i oduzmanjem 640 grama opojne droge marihuana i veće količine novca koji se dovodi u vezu sa prometom opojnih droga. U aprilu je zabilježeno 5 krivičnih djela privrednog kriminaliteta i da su sva koruptivnog karaktera. Kada je u pitanju oblast narkotika, bilježimo 3 krivična djela u aprilu mjesecu i 8 prekršaja iz ove oblasti. Bilo je prepoznatljivo oduzimanja opojnih droga, konkretno odzeto je oko 90 grama droge speed, 3 grama heroina, odzeto je 12 grama spida, a 90 grama marihuane. Načelnik je već pomenuo realizaciju operativne akcije Bambi koju je provelo Odeljenje za organizovani kriminalitet i droge. Ona je trajala tokom marta mjeseca. Načelnik sektora policije Zoran Ilić rekao da je oblast javnog reda i mira na nivou istog perioda i prošle godine. Registrovano je 40 narušavanja javnog reda i mira i 51 prekršaj, što je za jedno narušavanje, odnosno jedan prekršaj manje nego u uporednom periodu prethodne godine. U strukturi narušavanja javnog reda i mira najviše narušavanja koja su izvršena tučom i fizičkim napadom, 12 prekršaja, a zatim vrijeđanjem te posluživanjem alkohola vidno pijanim licima i prosjačenjem. Rečeno je da je bilo 89 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo smrtnih posljedica, a da je broj saobraćajnih udesa za 25% veći nego u aprilu prošle godine i da se zato povećanje odnosi uglavnom na nezgode sa materijalnom štetom. Od večera su u Doboju počinju proslave matura za učenike završnih razreda 6 srednjih škola, koliko ih ima u ovom gradu. Iz Dobojske policije i aktiva direktora srednjih škola regije Doboj upućen je apel roditeljima da razgovaraju sa svojom djecom, da se ponašaju odgovorno kako bi maturske zabave prošle bez incidenata. Školska godina za maturante je završena. Naredni period biće obilježen održavanjem maturskih zabava, dok je za maturante najveća briga šta obući i gdje proslaviti. Nadležni profesori i roditelji razmišljaju kako da zabava prođe bez incidenata. Iz Dobojske policije akcenat stavljaju na alkohol jer se zna da maturanti na zabavama popiju čašicu više. Stoga se apeluje na roditelje da im ne dozvoli da na proslave dolaze autima ukoliko će konzumirati alkohol jer ugrožavaju i sebe i druge učesnike u saobraćaju. Nažalost, evo imali u ovoj sedmici prilikom obilježavanja matura u Derventi i ovdje u Doboju 6 vozača koji su učesnici mature koji su bili sa vozilima pod dejstvom alkohola. Profesori i razredne starješine ključna su karika da matursko veče protekne u najboljem redu i oni prije održavanja zabava razgovaraju sa njima dajući im savjete. Najviše ih upravo upozoravaju na konzumaciju alkoholnih pića. Uvijek je naravno to najveći problem, odnosno izazov nekako djeca. Jedan dio djece možda da te maturske večeri nisu ni imali priliku da konzumiraju i da probaju. Ja se nadam da i ovaj put neće biti nekih većih problema. Zaista do sad nije bilo. Prosto mi sa njima dosta edukativno radimo prije same maturske večeri. Važno je razgovarati sa djecom. Nataša Savić, majka srednjoškolca, kaže da je izgradila povjerenje sa sinom. Za sada poštuje ono što se dogovore. Za sad mi je stvarno ono da sam ja zadovoljna s njim. Nije mi došao nikad mrtav pijan kući što je meni pohvalno, vodim računa da mi dođe na vrijeme kući kad se dogovorimo i da ga ispratim kad dođe kakav je došao. Policija preduzima preventivne mjere. Na dane održavanja matura obezbeđivaće skupove i sprovodit će pojačane mjere kako bi očuvali povoljno stanje u oblastima javnog reda i mira i saobraćaja. Održali su učenicima završnih razreda i predavanja na kojima su ih upoznali kakve moguće posljedice može da izazove nedolično ponašanje. Posljednjih godina nije bilo većih problema. U poslednje 3 godine nismo imali značajnijih prekršaja javnog reda mira ili prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja počinjena od strane maturanata. S tim u vezi poučeni iskustvom iz drugih gradova gdje je bilo, radimo najviše na prevenciji toga. Proslave matura u Doboju za učenike završnih razreda 6 srednjih škola počinju 19. maja. Prvi će matursku zabavu imati učenici ekonomske, a zatim slijedi maturska proslava učenika medicinske škole i ostalih. Na Palama je danas promovisano 188 diplomaca prvog i drugog ciklusa studija Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Student generacije na studijskom programu psihologije sa prosjekom 9,73 Katarina Marković trenutno je na master studijama psihologije na Filozofskom fakultetu u Palama, a pripravnički staž odrađuje u Loznici. Jako sam zadovoljna mojim studiranjem, time šta sam naučila i šta sam stekla tokom 4 godine. mada je bilo jako izazovno. Prosek je 9 bio. Tema koju sam branio je bila Dragačevo u Drugom svjetskom ratu, jer sam sa prostora opštine Lučani iz Republike Srbije. Tokom studija je bilo jako zanimljivo, nije bilo nekih problema. U okviru manifestacije Dani Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu promovisana su 164 studenta prvog ciklusa studija i 24 studenta master studija i 17 različitih oblasti koje obrazuje ova ustanova iz humanističkih, društvenih i prirodno-matematičkih nauka. Sa ovom promocijom mi započinjemo Dane Filozofskog fakulteta, tradicionalnu manifestaciju koja se već održava godinama. Danas, posle ove promocije, imat ćemo otvaranje Centra za francuske i frankofone studije, izvinite. Već ujutro otvaramo naš tradicionalni veliki međunarodni naučni skup na kome imamo i ove godine preko 100 učesnika, a koji organizujemo sa 6 partnerskih univerziteta iz Kine, Rusije, Slovenije, Rumunije, Francuske i od ove godine Grčke. Poseban kuriozitet je da ove godine imamo i 65 učesnika iz inostranstva. Kadar koji se školi na Filozofskom fakultetu je zaista izuzetno kvalitetan kadar. To je kadar koji je neophodan svakom društvu, svakoj državi, pa i Republici Srpskoj. Tu prije svega mislim naravno na studijski program srpski jezik, književnost, istorija, srpski jezik i teatrologija. To su prosto nacionalni studijski program koji su važni za naš nacionalni kulturni identitet, ali drugi studijski program koji se ovdje realizuju su izuzetno važni za Republiku Srpsku. To su psiholozi, pedagozi, profesori koji će sutra biti važni u obrazovanju Republike Srpske. Filozofski fakultet Pale danas je uručio povelje i zahvalnice institucijama i pojedincima koji su zaslužni za promociju fakulteta. Manifestacija Dani Filozofskog fakulteta trajaće do nedjelje 21. maja, kada će ova visokoobrazovna ustanova proslaviti krsnu slavu Svetog Jovana Bogoslova. Pripadnici vatrogasne jedinice Derventa još jednom su pokazali svoju spremnost i obučenost za reagovanje u kriznim situacijama. Ova jedinica uskoro će dobiti svoj novi dom jer je pri kraju završetak novog objekta. Izbijanje požara, zvuk za uzbunu, evakuacija mališana, dolazak na lice mjesta vatrogasaca dio su pokazne vježbe koju su izvali pripadnici vatrogasne jedinice u kojoj je isceniran požar u javnoj predškolskoj ustanovi Trolu Derventi. Cilj je bio da se vidi spremnost vatrogasno-spasilačke jedinice, ali i koliko je osoblje vrtića spremno na reagovanje u slučaju požara. U današnjoj vježbi učestvovalo je 3 odjeljenja, 12 vatrogasaca. Sačinjavalo su 3 sektora rada, prvi sektor je bio gašenje požara, drugi sektor je bilo odimljavanje i treći sektor je pretraživanje prostorija. Iz policijske stanice, koja je također izašla na lice mjesta, apelovali su građane da odgovorno se ponašaju u saobraćaju, posebno prilikom parkiranja vozila, kako ne bi ugrozili dolazak vatrogasaca do odredišta. Današnja vježba je pokazala da je veoma bitno, znači kad desi se ovo, nema mogućnost da se traži vozači i ostalo, treba da budu prohodni putevi, svi pravci, da bi se što prije reagovalo blagovremeno kako ne bi nastupile neželjene posljedice. Zamjenik gradonačelnika uputio je čestitke vatrogascima koji su pokazali svoju spremnost za reagovanje u kriznim situacijama, te podsjetio da se privodi završetak izgradnje novog njihovog objekta. Spremnost, opremljenost naših vatrogasnih jedinica i svih javnih ustanova je naš cilj, da to bude na najvišem nivou, svakako i svijest svih građana da u ovakvim situacijama vanrednim moraju i oni voditi računa da svakodnevno prilaze, koridore o javnim ustanovama budu oslobođeni. Jeftić je podsjetio da uskoro slijedi i proširenje vrtića, čime će ova lokacija biti još složenija i zahtijevaće odgovornost svih u saobraćaju. U opštini Modriča danas je potpisan memorandum o razumijevanju i saradnji između ove lokalne zajednice i Romskog informativnog centra Kali Sara iz Sarajeva. Pored opštine Modriča, memorandum o saradnji potpisan je i sa osnovnom školom Sveti Sava i Centrom za socijalni rad u Modriči. Memorandum o razumevanju i saradnji između opštine Modriča i Romskog informativnog centra Kali Sara iz Sarajeva potpisan je u sklopu provođenja projekta suzbijanje trgovine ljudima u BiH kroz uključivanje romskih nevladinih organizacija u rad referalnih mehanizama. Projekat je podržan od strane Američke agencije za međunarodni razvoj kroz program podrške zaštiti ljudskih prava USAID Inspire. Mi želimo da zajedno sa institucijama i sa romskom zajednicom borimo se, kažem, protiv trgovine ljudima. Nažalost, to je jedna od, kažemo, pored nekih drugih krivičnih dijela, jedna od gorućih problema u cijeloj BiH, ali, kažem, i regionalno. Tako da, evo, zajedničkim snagama želimo da se borimo protiv trgovine ljudima, ali na jedan vrlo specifičan način, prije svega jačanjem romske zajednice, jačanje njihovih kapaciteta, kako da prepoznaju šta je to trgovina ljudima, ali isto tako da identifikujemo šta su to problemi romske zajednice, kako bi kroz preventivne aktivnosti mi pokušali da u stvari se borimo protiv trgovine ljudima, jer je svima poznato da ako govorimo o oblicima trgovine ljudima, to je najčešće prosjačenje, to jeste ovi maloljetni brakovi, a oni kao dolaze kao posljedice teške socioekonomske uslova. Evo, mi želimo upravo zajedno sa institucijama, prije svega ovdje sa opštinom, sa Centrom za socijalni rad, sa školom, kroz te preventivne aktivnosti da zajednički radimo i borimo se protiv trgovine ljudima. Položaj romske populacije na području opštine Modriča je kroz prizmu i Romskog informativnog centra, ali opštine Modriča, na jednom zavidnom nivou u smislu da su njihova prava, dakle, pred organima vlasti, institucijama vlasti, lokalne samouprave, ali i viših institucija zaista maksimalno ispoštovana. Opština Modriča, evo, danas je konstatovano, je jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja daje stipendije, dakle, učenicima romske populacije koji nastave školovanje nakon osnovnog obrazovanja. Nažalost, još uvijek ih nema dosta, ali nadamo se da će ovim potezom i neke druge opštine koje imaju romsku zajednicu u svom sveobuhvatu stanovništva, dakle, krenuti ovim putem. Obrazovanje Roma i njihova inkluzija, socijalna inkluzija u društvu je od opšteg interesa Republike Srpske i Bosne i Hercegovine svakako, jer će se time smanjiti značajno sva socijalna devijantna ponašanja koja dolaze od pojedinaca, da tako kažem, a koja ne zaobilazi ni romsku zajednicu. Radulović je još dodao da će se u okviru potpisanog memoranduma zajednički aplicirati ka određenim projektima, te da je na području opštine Modriča u toku priprema za registraciju udruženja romske populacije. Pored opštine Modriča, memorandum o razumevanju i saradnji sa Kali Sarom potpisali su i Osnovna škola Sveti Sava i Centar za socijalni rad Modriča. Načelnik opštine Stanari Radovan Ćelić organizovao je prijem za najbolje sportiste Tekvondo kluba Rudar koji su ostvarili zapažene rezultate na proteklom evropskom prvenstvu održanom u Rumuniji. Tekvondoisti Tekvondo kluba Rudar Stanari ostvarili su zapažen rezultat na nedavno održanom evropskom prvenstvu u Rumuniji, gdje je tekvondoista Marko Josić osvojio 5. mjesto, a malo je nedostajalo da dođe do medalje. Tim povodom za njih je upriličen prijem kod načelnika opštine Stanari Radojice Ćelića, sa kojim su razgovarali o ostvarenim rezultatima, planovima za budućnost i mogućnosti podrške lokalne zajednice za kvalitetniji rad i nastupe sportista. Sama činjenica da je Marko Josić već drugu godinu zaredom stalni član tekvondo Bosne i Hercegovine i da na prošlom prvenstvu u evropskom održanom u Hrvatskoj imao zapažen nastup. Ove godine prvenstvo je bilo održano u Rumuniji u Klužu, gdje je Marko za naš klub donio veoma veliko, za nas 5. mjesto, s tim da je konkurencija bila veoma velika, čak 30 i preko 30 takmičara u njegovoj kategoriji. Potrebno je da idemo na ta veća takmičenja jer na našim takmičenjima u Bosni i Hercegovini smo prvo mjesto uzeli i na prvenstvu Republike Srpske isto tako smo uzeli prvo mjesto, to jest ja, gdje ne imamo više protivnika koji su najbolji, ali mogu se odraditi solidna takmičenja i potrebno nam je da idemo na veća takmičenja kako bi mogli raditi sa boljim protivnicima. Predstavnici tog sportskog kluba ostvaruju značajne rezultate. Ja bi na taj način pohvalio trenera i rukovodstvo tekvando kluba da je u narednom periodu nastave tim stopama i da učlane što veći broj djece raznoraznih uzrasta, što više da se bave sportom, jer sport je veoma bitna stvar u razvoju samog čovjeka. Načelnik Ćelić je istakao da se za sport u Stanarima na godišnjem nivou iz budžeta opštine izdvaja oko 100.000 maraka i ta podrška je usmjerena prema svim sportistima i sportskim klubovima koji djeluju u ovoj lokalnoj zajednici. Tekvondo klub Rudar Stanari trenutno broji oko 20-ak članova sa kojima rade 3 trenera, a nadaju se da će uskoro povećati broj članova. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno oblačno i toplije vrijeme u sunčane intervale i padavine ponegdje. Sutra promjenjivo oblačno i još toplije, također u sunčane intervale, ali i uz mogućnost kratkotrajne kiše. Temperatura sutra do 26 stepeni, pa se nadati da je proljeće napokon stiglo. Sutra promjenjivo oblačno još toplije u sunčane intervale. Ujutru će biti magle ponegdje u dolinama, rijeka i po kotlinama. Tokom dana moguća kratkotrajna kiša, uveče pretežno vedro u svim krajevima. Dnevna temperatura danas je kretala od 16 do 23, sutra od 20 do 26 stepeni. U nedjelju 21. maja promjenjivo oblačno i toplo u sunčane intervale. Tokom dana na zapadu, jugu i jugoistoku biće uslova za lokalne pljuskove. Uveče vedro. Maksimalna temperatura od 20 do 26 stepeni. U ponedjeljak 22. maja pretežno sunčano i toplo uz promjenjivu oblačnost. Tokom dana uz dnevni razvoj oblaka koji donosi pljuskove s grmljavinom na zapadu, jugu i centralnoj istočnoj regiji. Uveče vedro, maksimalna temperatura od 20 do 26 stepeni. U utorak 23. maja nastavlja se sunčano i toplo vrijeme. Dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni. I još jednom pregled vijesti dana. Vodostaj i rijeka se smiruju, ukinute vanredne situacije, posljedice poplava najteže u Novom Gradu. Milovanović tvrdi, u rekonstrukciju vodoprivrednih objekata uloženo 250 miliona maraka. Dodik poručio, bojkotovaćemo projekte ako se nastavi sa blokadama. Stevandić traži povećanje praga za osnovicu za PDV sistem. Prnjavor u prvo mjesto i grant od oko 240.000 maraka iz MEG projekta. Počinju proslave matura, policija u Doboju apeluje na djecu da se ponašaju odgovorno. Prijem za tekvondoiste Rudara kod načelnika stanara. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno i toplo, temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u novim novostima, sljedeće su u 22 časa. Do tada, prijatno večer.